Iz Kragujevca je poteklo mnogo vazduhoplovaca koji su značili puno za vojno i civilno vazduhoplovstvo. U avijatičarskim aktivnostima između dva rata, vazduhoplovnim dvejstvima, avijatičari Šumadije na Solunskom frontu, ali događajima iz Drugog svjetskog rata, govorili su gosti predavači koji su želi da od zaborava otrgnu deo vazduhoplovne istorije grada Kragujevca i Šumadije. Sticajem okolnosti, u ovom gradu nikada nije bilo vojne vazduhoplovne infrastrukture. Međutim, u Drugom svjetskom ratu formiran je zvanično 1. aprila 1941. godine drugi puk. Tri dana kasnije je došao komandant i kad se ušlo u rat 6. aprila u ranim jutarnjim časovima u Kragujevcu je bilo 19 lovaca Messerschmitt 109 sa pilotima koji su poletjeli u odbranu centralnog dijela Srbije, tu gdje je bilo koncentrisana vojna industrija i očekivalo se da će doći do njemačkih bombardijskih napada i za podršku odbrani Beograda. Neki od pilota su došli do Beograda, učestvovali su u patrolama iznad grada, ali taj vojni dio vazduhoplovne istorije veza za Kragujevac upravo je sažet i sagorio u tih nekoliko dramatičnih dana 1941. godine. Od 2000 vazduhoplovaca Kraljevine Jugoslavije i Šumadije ih je bilo oko 150 i to pilota i avimehaničara. Pre drugi svjetski rat u Kragujevcu se osniva pilotska škola i vojni aerodrom na koji su sletali najmoderniji avioni tog vremena. U toj eskadrili bio i najbolji pilot Kraljevine Jugoslavije Živica Mitrović koji je u odbrani Beograda poleteo 6. aprila u ranu zoru sa aerodroma u Kragujevcu i u pratnji pilota poručnika Dragutina Bojovića, inače sinovca Vojvode Petra Bojovića, i njih dvojica su u paru oštetili jedan bombarder koji je prinudno sleteo, a Živica Mitrović je u neravnopravnoj borbi, kad je pogođen bio pilot Dragutin Bojović, oborio 4 nemačka aviona, isto Messerschmitta, čak i modernija. Oko 120 pilota iz Kragujevca i Šumadije bili su žrtve u međuratnom mirnodopskom periodu, a neki su poginuli u aprilskom ratu. Tim povodom predstavljena je knjiga Avijatičari Šumadije 1912. do 1944. godine autora Veljka Lekovića, koja po oceni stručnjaka za ovu oblast predstavlja značajan doprinos historiografije srpske i jugoslovenske avijacije.